Priču o razvijaću Lučke opštine u vremenu opšte socijalno-ekonomske krize u Republici Srbiji ne možemo početi, a ne spomenuti aktuelno uže rukovodstvo lokalne samouprave sa Novicom Tončevim od pre 6 godina, prvim čovekom ove sredine i idejnim vođom projekta za bolji život i prosperitet na ovim prostorima. Zbog loših privatizacija fabrike su zatečene u propadanju, dok su radnici bili u štrajku i bez posla. Otvorena je u hali nekadašnjega Prometa i servisa italijanska fabrika obuće u kojoj je zaposleno više od 200 radnika. Umesto starog centra grada, izgrađen je modern i evropskog izgleda gradski trg. Ja tebi pripadam, kao pjesma koju piše, kao zrak što ga diše, ti si mi potrebna. Da pamti me, pamtiš još. Funkcionalnost zgrade lokalne samouprave dovedena je u pitanje, pa je na mjestu starog sagrađen novi objekat na kojem mogu mnogi da pozavide. Kao pjesma koju piše, kao zrak što ga diše, ti si mi potreban. Da pa ti me pamtiš još. Za lepše izgleda Surdulice potrebno je dodati sjaj i stambenim i drugim objektima. Stvaranje kvalitetnih uslova za rad na planu kulturnih dešavanja nametnuli su potrebu za rekonstrukciju i dogradnju zgrade Surdulickog kulturnog centra. Zgrada mesne kancelarije na Vlasini ridu biće mesto putem kojeg će se oživjeti aktivnosti od višestrukog značaja na ovom prostoru. Zadružni domovi u selima treba da budu mesta za okupljanje ljudi i rad na stvaranju boljih uslova za zajednički život. Rekonstrukcija doma u Lakincu je samo prvi korak u nizu. Ja
briga za sve ljude u opštini. U tom cilju sagrađene su dve zgrade u Belom Polju gde su se dodelili stanovi izbjeglim i raseljenim licima. Potrebe za većim kapacitetom smeštaja dece u predškolskoj ustanovi Naša radost nalagale su da se sagradi novi, veći i komforni objekat. Rekonstruisale su se dve školske ustanove na području opštine kako bi se učenicima omogućili još bolji uslovi za rad. Za prevoz učenika obezbeđen je i nabavljen školski autobus. Veoma ozbiljno se misli i o sportu u gradu, pa je napravljena i prva multifunkcionalna balon sala za treninge i odigravanje utakmica košarkašica i košarkaša, odbojkašica i odbojkaša, rukometaša i drugih sportskih kolektiva, ali i rekreativaca. Gradski stadion je mesto gdje su fudbaleri Radnika postali članovi Prve lige Srbije. Za komfor gledalaca sagrađene su nove tribine, elektronski semafor,
mokri čvorovi na obe tribine i tunel za fudbalere. U Belom Polju učenici i stanovništvo dobili su mini pitch teren. Obnovljena je spomen kosturnica, sagrađena još 1924. godine kod sadašnje tehničke škole Nikola Tesla. Renoviran i sada sa lepšim izgledom, saborni hram Svetog Đorđa i crkva Sveti Pantelejmon. Napravljena je kapela na novom surdulskom groblju i asfaltirani svi prilazni putevi. Izgrađeni su i rekonstruisani kilometri ulica, puteva, vodovodnih i kanalizacijonih mreža na području opštine.
rekonstruisani su trotoari i mostovi. Iz godine u godinu, izvor prihoda za socijalno ugrožen deo stanovništva predstavljaju javni radovi. Nema mesta na području opštine gde nije završena elektrifikacija. Jelašnica dobila vodovod, kanalizaciju i rekonstruisan put. Vlasina dobila svoju prvu i pravu turističku infrastrukturu. Putokazi, senice sa klupama, vidikovci, ležaljke za sunčanje kraj jezera, roštilj jame, letnjikovac Hadži Zamfira za potrebe snimanja filma, vrati sezone, biciklističke staze i tako dalje. Značajna pomoć opštine u nabavci novih uređaja i aparata u surdulačkim zdravstvenim ustanovama. U saradnji sa Beogradskim univerzitetom, otvoreni fakultet za preduzetnički biznis i fakultet za ekologiju i zaštitu životnog prostora. U Suvlici radi i istrojeno odeljenje niže muzičke škole Stevan Mokranjac iz Vranja. Gradska biblioteka Radoje Domanovića prva u Srbiji dobila i pustila u rad COBIS 3 program za izdavanje knjiga. Uvećava knjižni fond koji sada iznosi oko 69.000 knjiga, organizovala je 31 književno veče. Biblioteka je pokrenula manifestaciju Pesnici za decu, Deca za pesnike, koja se već 5 godina održava u saradnji sa školama iz opštine. A u istorijnim odeljenjima u Božici i Klisuri otvorene su internet čitaonice. Ulaže se u kulturu. Otvorena galerija Surdulačkog kulturnog centra, otvoreno istureno odeljenje Američkog kutka iz Vranja, proširene delatnosti programskog sektora Surdulačkog kulturnog centra, likovne, muzičke, pozorišne i istraživačke, kulturna baština i bogati kulturno-zabavni program. Bye.
nagrađuju se đaci prvaci, najbolji učenici osnovnih i srednjih škola, najuspešniji studenti. Surdulica u novogodišnjem sjaju. Jubilarnih 30 godina Vlasinskog letara. Decenija rock gardena, jedine prave gitarijade na ovim prostorima. Organizatori različitih naučnih, kulturnih i drugih manifestacija sve više su prisutni na Vlasini. Mefest, Vlasinski kotlić, Vlasinska udica, Zlatne ruke, simpozijum lekara iz dijaspore, naučni skup iz oblasti mehanike. Projekat Zone Grad sa poznatim glumcima, Trka četiri elementa, Vlasinska regata, Vlasinska somovijada i tako redom.
Podržavaju se sportski klubovi i postiče se razvoj sporta u opštini. Fudbaleri Radnika su jesen završili kao drugi, sa bodom zaostatka u prvoj ligi Srbije. OFK Lakinica jesen je prvak okružne lige. Članovi karate kluba Tandem imaju i evropske i svetske prvake u Shotokan federaciji. Košarkaši Radnika su u prvoj srpskoj ligi. Bokserski klub Srbija ima reprezentativce i državne šampione u mlađim kategorijama. Šahisti su u drugoj ligi centralne Srbije, a u usponu su i odbojkaši i odbojkašice, košarkašice, rukometaši, planinari i drugi. Svake godine bira se sportista grada. Manifestacija koja traje već 12 godina.